Uprkos mnogim teorijama zavjere, kao i sve većem broju antivaksera u regionu, vakcinacija protiv koronavirusa je jedino razumno rješenje, ističe za Novu M epidemiolog Zoran Radovanović. Tako je i vaks Zevrija, odnosno AstraZeneca, koja je trenutna u upotrebi u Crnoj Gori, bezbjedna i dobra vakcina, kaže Radovanović. Poručuje da su ozbiljnije nus pojave veoma rijetke. AstraZeneca je napravila jako dobru vakcinu, e sad u nekim slučajevima, češće kod žena, češće kod žena srednjih godina i čak mlađih, dođe do tromboembolijskih promjena. Ali to je toliko retko da još uvijek nismo sigurni da li je to slučajna pojava ili je u vezi sa vakcinacijom. Ako jeste, to je prema nekim procenama jednom u 800.000 datih doza. Dakle, cela Crna Gora može da se vakciniše, a da niko nema takvu posljedicu. A AstraZenecom vakcinisala se i novinarka naše televizije Irena Radulović. Kako kaže, osjeća se odlično i u potpunosti vjeruje struci. Kada su mediji svrstani u prioritetnu grupu za vakcinaciju, bez razmišljanja, bez dileme sam se odlučila da se vakcinišem. Vjerujem u bezbjednost svake vakcine, pa tako i AstraZeneca, vjerujem struci, a ne teorijama zavjere. Težih nus pojava, dodaje Radulović, nije bilo. U pitanju je blaga temperatura jednu noć. Apelujem na sve da prime vakcinu. Ja da čekam 30. april da primim revakcinu i tada ću se osjećati potpuno bezbjedno i rastrećeno. Na bezbjednost ove vakcine ukazali su i mnogi stručnjaci, među kojima je i doktor Senad Begić, koji je nakon što je i sam primio AstraZeneca kazao da vjeruje u nauku i u ono što pročita u kredibilnim naučnim izvorima. Do sada je u našoj zemlji prvu dozu vakcine primilo nešto više od 27.000 građana, a ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović najavila je ranije da oko 20. aprila stiže preko 200.000 doza Sinopharm vakcine iz Kine, kada bi trebalo da krene i masovna imunizacija.